Negdje ste početkom 2021. godine tadašnjem premijeru Zdravku Krivokapiću i tadašnjem direktoru ANB-a, a sada savjetniku za bezbjednost Jakova Milatovića, predsjednika države gospodinu Vukšiću, uputili takozvanih 7 javnih pitanja vezano za boravak Belivuka i Miljkovića i činjenice da su oni bili u Crnoj Gori zapravo pod patronatom i uz punu logistiku tadašnje službe bezbjednosti, odnosno Agencije za nacionalnu bezbjednost i dijela uprave policije. Recite mi sljedeću stvar. Da li su Zdravko Krivokapić i Dejan Vukšić tada preduzeli bilo kakve aktivnosti prvo u cilju provjere vaših navoda, jer su to vrlo ozbiljni navodi bili javno izrečeni, a potom da li su uopšte preduzeli neke aktivnosti u cilju sankcionisanja lica koja su eventualno pružila logistiku tim ljudima tada u Crnoj Gori? Ne, nije bilo nikakvih ozbiljnih aktivnosti, što je normalno. Dakle, ja sam javno protestovao za izbor Vukšića za direktora ANB-a, pošto je Vukšić bio advokat jednog od čelnih ljudi Kavačkog klana Igora Božovića, a poznajući modus operandi kako funkcionišu narkokarteli, znam da se advokati biraju vrlo precizno i vrlo pažljivo i da svaki advokat bosova narkokartela je praktično dio narkokartela. Poštujući njihovu ustavnu poziciju, imunitet i advokatsku tajnu, ali tako veliki narkokarteli ne biraju advokate baš po stručnosti, nego i po lojalnosti, po procjenama da će, kad im zatreba, biti u funkciji narkokartela. Igor Vukšić je bio dugogodišnji advokat jednog od čelnika Kavačkog klana Igora Božovića. I onda se na kraju ispostavilo da niti je Krivokapić, koji je bio s druge strane u prijateljskim, znači rodbinskim vezama sa duvanskim dijelom klana iz Granda, koji je nastavio da švercuje cigarete, tu se pojavljivo čitavo vrijeme i Daka Davidović, koji je javno govorio da je on Amfilohiju Radoviću predložio Krivokapića za kandidata za premijera. I onda se tu postavlja pitanje šta je bila smisao te 42. vlade. Da li promjene u Crnoj Gori ili samo da se zamijene ljudi, a da Daka Davidović se ubaci da švercuje cigarete koje nije švercovao od 98. kad je iz Crne Gore eliminisan jer je bio kum Omira Bulatovića, pa se sad volšebno vratio kroz crkvu i kroz poziciju da može da odlučuje o nekim političkim detaljima. Ja ovo ne pričam samo na pamet. Ja sam više puta tvrdio da je tu napravljen taj dogovor i dil. Da ova ekipa nastavi, nova ekipa, znači vlasnici Vijesti, dijelovi crkve, Daka Davidović da nastavi da radi iste poslove. Tu je naravno bio i Krivokapić, Vukšić, Spajić, Abazović, svi su oni bili dio te vlade, jer vi ne možete da radite šverc cigareta ako nema dogovor unutar vlade između premijera, koordinatora službi, direktora ANB-a, ministra financija, zato što on postaje direktora carina. Jednostavno morate da imate zaokruženu logistiku i određene granične policije, direktora policije. Tako je funkcionisalo. Klan iz Granda, Mojkovački klan, kohabitacija, 20 godina. Kad se desila promjena, Krivokapić je nastavio da radi to preko svoga prijatelja iz klana Granda, toga Pekića, koji je radio za Bemax operativu, a ovi su vamo, Daka je nastavio da radi svoju preko svoje logistike. Na kraju je šverc cigareta nastavljen, šverc droge je nastavljen, tada imamo i dolazak Belivuka u Crnu Goru, zamislite vi to, mi smo pobjedili. Znači, Đukanović više nije vlast. To je u vremenu nove vlasti. Da dolaze ubice, zlikovci iz Srbije, da ih dočekuje državna bezbjednost, da ih provlači kroz granicu, da ih štiti i brani tokom Crne, da bi oni vršili ubistva u Crnoj Gori svojih konkurenata. To nije bruka Mila Đukanovića, on tad nije bio vlast. To je bruka nove vlasti, pa i moje, koji nisam bio operativno ništa, ali sam glasao za tu vladu, nažalost, koja je, evo vidite, da li iz neznanja, da li iz sklonosti ka korupciji ili veza sa kriminalom, ja to ne znam. Ali ovo je činjenica. Ovo što ste vi rekli da su se desili ozbiljni bezbjednosni propusti, koji jednostavno jednoj državi ne smiju se dozvole, da ljudi za koje je vrlo jednostavno razmjenom podataka sa kolegama iz Srbije možete vidite da se radi o
opasnim kriminalcima, ubicama i koji dolaze u Crnu Goru radi vršenja najtežih krivičnih dijela i da vi njima pružate bezbjednosnu zaštitu, da ih obezbjeđuju operativci službe, da ih obezbjeđuje policija, da ih štiti na aerodromu, praktično da su to važni gosti crnogorske države koji su ovdje ispoštovani da bi dozvoljeno im da ubiju svoje konkurente u Spužu. To sad već imamo i optužnice i kroz kraj aplikacije i konkretne dokaze.